Grazie, onorevole Plenković. Hvala lijepa, gospođo predsjedavajuća. U centru pažnje programa za konkurentnost poduzetništva i malih i srednjih poduzeća su upravo poduzetnici koji su ključni za gospodarski razvoj Europske unije, koji su ključni za čak 67% poslova u privatnom sektoru. Cilj ovog novog programa da sa 2,3 milijarde eura pomogne poduzetnike, prije svega poticanje smanjivanja administrativnih i poreznih opterećenja, lakši pristup do financijskih sredstava, lakši pristup tržištu Europske unije, kao i internacionalizacija europskih poduzeća, te poticanje poduzetničke kulture, razvijanje vještina, savjetovanja, te naravno vrlo koristan Erasmus program za poduzetnike. Vjerujem da će biti i koraka naprijed u poboljšanju financiranja, osobito jamstava za kredite i direktnih ulaganja. U Hrvatskoj smo imali dobra iskustva u vremenu predpristupanja. Očekujemo da će ovaj COSME program zajedno sa Small Business Actom ozbiljno pomoći razvoj hrvatskih poduzetnika, jer poduzetnički duh je onaj koji je ključan za razvoj gospodarstva. On osigurava prosperitet i u svakom slučaju daje perspektivu i građanima i poduzetnicima i daje doprinos gospodarskom razvoju Europske unije. Hvala vam lijepa. Onorevole Papa Nicolaou. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Ακόμη και σε αυτό το πολύ δυσμενές οικονομικό περιβάλλον, που οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις συρρυκνώνονται και μειώνονται, βλέπουμε φωτεινά παραδείγματα.